salatu vesselam ala Resulullah. Nesto. Hvala Allahu gospodaru svjetova, salavat na dragog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam, njegovu častnu porodicu, čestite ashabe, naše bosansko-hercegovačke šehide i na sve muslimane i muslimanke od Mašrika do Magreba. Dragi Munire, ova ekipa je ovdje s ciljem da te obradujemo odlaskom Abdulla na ovdje. Da Allah u Kabuli sa a ovoj ekipi da Allah nagradi i da Boga Allah da onaj namiri iznimo eto, sve dio kako mi prvo ide selam iz Medine od Zaledina Fetića. A onda mama dolazi i tebi čestita i eto Allah, Ever je tako, tako mu ba reći svima da ste nam dali živi i ako Bog da bude Allah zadovoljan, da bude kao amin. Eto, ovi prijatelji naši su evo to uspjeli onaj sabrat i evo doniraju. I da bude Kabul, a njima da Allah Đelešanu i sve vam. Amin, da još više imaju, da ima Allah kod osjelovlja. Ova ekipa ovdje i još njihovi prijatelji koji oni imaju. Bilo hajde. Amin. Eto ga, dragi sinu. Imao, ponesi tort. E sad je šerbe, sad smijemo šerbe. Smijemo. Evo da upoznamo naše prijatelje. Tezu, prijatelje, gdje se nalazimo? Nalazimo se kod Munira Isakovića, čovjeka koji je slijep, a koji je primjer mnogima nama što se tiče života, ahlaka, dolaska u džamiju i nama nije puno trebalo, hvala Allahu, okruženi smo finim insanima da završimo jedan od projekata u nizu. Zenajt, Kenex, naš Kemo, on je bio zadužen da vodi ovaj projekat za našeg Munira Kemale, da te ova nagradni džendrani i Gebeusom. Ko će ti isati? Je li bilo teško? Pa nije, Allah je tako dao da ljudi daju. Kad su čuli oko kome se radi. Ništa. Ja sam ba reći, hajde nisam. Jeste. Mi smo pričali, ja je Munir, on kaže meni. Bujrum, Kenex, bujrum. Evo jedna zastava na svetim mjestima, da može. Eto, Munire, zastava s Ljiljanima, ko boda, da je ogrneš tamo kod Kabe, kod poslanikove džamije, sallallahu alejhi ve sellem, na Bedru, da se zna odakle dolaziš, gdje si, ko si. Sve će se to vidjeti. Eto, s Ljiljanima jedna s rehama kvalitetna da nas promovišiš na najboljim mjestima. Amin. I da ti Allah dadne zdravlja i na fake. Amin. I da obaviš, amin, ako boda, inšala, sve kako treba, hajrli. Amin. I sretan put i mebrur ubrao svi u nas. Amin. Amin. Eto ga. Mi smo pričali, ja i on na telefonu, i on je meni rekao, ja čuo rođu da si išao na umru i ja mu kao velim tako. I meni Munir veli, da li ću ja ikad osjetiti miris ljepote te i Bejtulaha i Mekke. Rekao, Allah dadne na fake, tako će i biti, jel tako Munire mi? Tako, tako. I eto, Allah je dao kroz ovaj naš narod, kroz ove naše ljude koji daju išakom i kapom, da smo obezbijedili i gledat ćemo da obezbijedimo još sredstava, da ide i njegova hanuma sa njima, ako Bog da. I nemam šta više, eto, da Allah svima da bereket, ja ću čovjek predati šisak i eto, alhamdulillah. Allahu ekber! E sad su meja da nam proći u Medinu pošao. Zemzem vode, kad bi pio, tere duše, ja bi skino. Lebejke Allah, srce gori, hvala Rabbu što me stvori. Allah, Allah, Allah.
Allahu koji nam je omogućio da se ovim povodom sakupimo. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu wassalamu ala sayyidina nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Upravi hođeće. Mašala. Draga braćo, drage sestre, rodbino, draga majko i ostala familiju. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum wassalam. Čast mi je zadovoljstvo prije svega da vas kao domaćin, kao neko ko se trudi da bude mu'min, da praktikuje one osnovne islamske propise, vrijednosti i svjedoci smo na kraju krajeva, Allah će o svakom donijeti sud, a narod je taj koji će uz naravno da budu pravednost da svjedoči kako je ko bio i šta je radio i tako. Šta reći u ovom momentu, teško je naći bilo koju riječ. Obzirom da evo danas smo se sastali povodom kojim smo se sastali, sutra ja već putujem za svojom djecom, ako Bog da, inšallah, u šeher Sarajevo. Nadam se da će ona opet biti šeher, da neće biti u stanju kakvom je sad. Želja nam je svi u nas da naša lijepa i draga Bosna i Hercegovina, čiju sam zastavu s ponosnim miljenjima dobio eto na poklon i zašto se zahvaljujem, biti opet ona naša dobra opjevana Bosna i Hercegovina, kako i u našim sevdalinkama, tako i izučeno i lahijama i kasidama. Šta reći, meni ostaje jedino da sve ovako selamim i da se prvo zahvalim svevišnjem gospodaru svih svjetova Allahu Dželešanuhu, što ću imati tu čast da prenesem od naše lijepe Bosne i Hercegovine selame od nas Bošnjaka, od moje familije, prijatelja, poznanika, da dobim na najuzvišenijem mjestu za našu dragu Palestinu, za našu dragu Gazu, za našu braću i sestre koji sad preživljavaju neviđenu torturu. Molim Allaha i evo i odavde da im se Allah smiluje, da im da kuveta, snage. Amin. A da im dušmani budu pod nogama. Amin. Amin. Molim dragu Allaha da pomogne našu lijepu i dragu Bosnu i Hercegovinu da opet procvjeta, da opet bude onako kako je bila. I molim Allaha Đelešanhu da svjetlo dina Islama pojača na ovim prostorima, da zasija kao što nikad nije. Amin. Eto, ako sam nešto propustio, teško je, kažem, bilo što u ovim trenucima reći. Iako sam nekog izostavio u halalte, na kraju krajeva molim dragog Allaha da oprosti svima vama i svima nama. Amin, amin. I molim Allaha da nagradi svakog ko je najmanji hajr. Amin. Učinio. Eto, šta drugo da kažem. Amin, da te Allah nagradi. Amin, ne ja. Jer dao sam tebe, tvoju porodicu, Hanumu, majku, samo dalje, izvinite.